Zeleni krov na školi Milan Petrović konstruisan je po sistemu samoodrživosti. To znači da koristi kišnicu za navodnjavanje i prihranjivanje. Električnu energiju za pokretanje motora proizvode solarni paneli. Na krovu objekta škole za osnovno i srednje obrazovanje Milan Petrović u Novom Sadu postavljena je solarna elektrana snage 120 kW sa solarnim panelima na površini skoro 1000 metara kvadratnih. Ovaj solarni sistem proizvodi dodatnu zelenu energiju, obnovljivu energiju koja se koristi za održavanje zelene infrastrukture na samom objektu škole, a dodatno škola dobija obnovljive izvore energije za samim tim svoju potrošnju. Pored toga, da bi mi u ovoj školi obezbedili još bolju energetsku efikasnost, u jednom delu škole zamenjena je rasveta sa LED rasvetom, a također da bi pratili i kakav je termalni komfor na ovom objektu. Instalirali smo sistem automatskih meteoroloških stanica koje svakodnevno prate temperaturu i ostale meteorološke parametre. Javne zgrade u pograničnim gradovima Hrvatske i Srbije u projektu Greenergy određene su kao nedovoljno energetski efikasne i kao veliki potrošači bez obnovljivih izvora. U okviru Green Energy projekta u Osijeku je rekonstruisan objekat srednjoškolskog igrališta. To je zgrada iz 60. godina i potpuno energetski neefikasna. U okviru naših aktivnosti izvršili smo rekonstrukciju termalne izolacije spoljašnje i unutrašnje. Izvršena je zamena spoljašnje i unutrašnje stolarije kao i zamena podova, a također rekonstruisana rasveta instalacijom LED rasvete. Ideja je da se deca koja borave u školi Milan Petrović edukuju i shvate važnost očuvanja zelenih površina. Učenici će aktivno učestvovati u održavanju zelenog krova i zelenog zida. Ovo će biti prostori za održavanje praktične nastave i mesto gdje će korisnici iz dnevnih boravaka biti radno angažovani.